Poštovani gledaoci, dobro veče. Ovo su događaji koje smo izdvojili za današnji dan. Nema novih mera, izjavio predsjednik Aleksandar Vučić. Veliki deo obrazovanja učenika i održavanja konsultacija u tehničkoj školi Požega odvija se online. Podsticaj za poljoprivrednike novim modelom finansiranja. U četvrtak promenljivo oblačno, najviša dnevna temperatura do 19 stepeni. Danas je najteži dan za Republiku Srbiju. Do podneva je 1195 osoba zaraženo, od toga 602 na teritoriji Beograda. A očekuje se da će ih biti više od 1200, rekao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić nakon sastanka sa direktorima svih COVID bolnica u Srbiji. U ovom trenutku nema novih mera, ali će se oštro sankcionisati nesprovođenje postojećih. To ćete već u narednim danima videti. Ne možemo da zatvorimo ekonomiju, poručio je predsjednik. Sastanak je usledio dan, pošto je utorak zabeležen rekordan broj zaraženih u 24 sata od početka epidemije, 1053 osobe. Brojke brinu, ali u zabrinjavajuće brojke situacija je bolja nego u drugim delovima Evrope, zaključuje Vučić. Svi zdravstveni radnici, njih 120.000, dobit će jednokratnu podršku od 10.000 dinara, a od nove godine plata zdravstvenih radnika će se stalno povećavati, poručio je Vučić. Zavod za javno zdravlje Užice dostavio je novi izveštaj za 28. oktobar o trenutnoj situaciji sa epidemijom COVID-19. Od prethodnog izveštaja do danas, u prethodnih 24 sata, COVID-19 je potvrđen kod 31 lica. Prijepolje 14, Požega 6, Kosjerić 3, Užice 3, Arilje 2, Priboj 2 i Čajetina 1. Od početka epidemije do danas ukupno je potvrđeno 2843 slučajeva infekcije virusom na teritoriji Zlatiborskog okruga. Užice 885, Požega 349, Prijepolje 317, Priboj 289, Arilje 209, Bajina Bašta 196, Nova Varoš 187, Sjenica 171, Čajetina 165 i Kosjerić 75 slučajeva. PR služba Zdravstvenog centra Užice dostavila je novi izveštaj za 28. oktobar. U opštoj bolnici Užice hospitalizovana su 4 pacijenta pozitivna na COVID-19, od tog broja sva 4 pacijenta su na intenzivnoj nezi, od kojih su 2 na respiratoru. U COVID bolnici u Krčagovu je 62 pacijenta. Štab za vanredne situacije opštine Požega apeluje na sve građane da obavezno nose zaštitne maske u svim, a posebno zatvorenim prostorima, da strogo poštuju mere međusobnog distanciranja na otvorenom, a posebno svakom zatvorenom prostoru, i da dodatno pojačaju higijenske mere, posebno pranje ruku. Članovi opštinskog štaba mole sve građane da poštuju preporučene mere, jer se nalazimo u situaciji kada najviše možemo sami sebi da pomognemo. Iako se radi pod posebnim uslovima koje nam je nametnula epidemiološka situacija, tehnička škola u Požegi nastavlja sa još intenzivnijim radnim aktivnostima. Od početka nove školske godine u tehničkoj školi su primenjene sve propisane mere bezbednosti kako bi se učenici i nastavno osoblje zaštitili od epidemije. Na sreću, do današnjih dana nije došlo do oboljevanja, ali je u ovom periodu celokupan rad škole u znatno uvećenom obimu. Svakako u ovakvim izmenjenim uslovima treba napomenuti da vodimo računa o svakom segmentu, pa smo primjera radi na svim forumima škole, počevši od pedagoškog kolegijuma, stručnih veća, nastavničkog veća, juče školskog odbora, razmišljali uopšte i razgovarali o radu škole po kombinovanom modelu u uslovima pandemije. Za, na primjer, kako nam je sve teklo u ovom prvom mesecu. O svemu tome treba da se vodi računa, da se donesu nekakvi zaključci, i to je ono što je bitno, da se analizira stanje i da se prati svako dešavanje. A znate sami da uvek u svakoj školi postoji lice koje je zaduženo za praćenje mera zaštite i
po postupanju o tom potom ako se slučajno desi nešto od toga. U proteklom periodu škola je odradila niz aktivnosti poput potpisa ugovora sa socijalnim partnerima, a mnogi značajni poslovi se obavljaju online. Ne može se drugčije raditi u ovim uslovima sem mnogo događaja zaista i svim događajima, nije svim, ali da kažem 90% prisustvujemo online preko razno raznih platformi. Tako smo primjera radi 5. oktobra imali webinar Selfie, inicijalni sastanak za srednje stručne škole, gdje smo velikim delom nastavnika, veliki deo nastavnika je prisustvovao ovom webinaru. Onda smo 13. i 14. oktobra učestvovali na online konferenciji Fondacije Tempus, stvaranje mogućnosti za unapređenje obrazovanja kroz Erasmus Plus program, saradnja Srbije i Evropske unije. Sutra nas čeka jako, da kažem, jedan dan gdje imamo čak više aktivnosti. Prvo se uključujemo u konferenciju Dualno obrazovanje, izazovi i mogućnosti tokom i nakon COVID-19. Učestovat će i direktor i naši socijalni partneri iz Inmolda, ATM-a, Perfoma, Carmeus, Jelendo, i ja ću učestvovati kao koordinator za obrazovanje odraslih. Također smo dobili od Beogradske otvorene škole poziv da kao, kako da kažem, neko ko je prošle godine osvojio prvo mesto na sajmu školskih timova, prezentujemo, imamo izlaganje na istom ovom sajmu. Prezenter će biti naš pedagog Snežana Stamatović, također sutra. Bitno je još svakako reći da škola nastoji da se uključi u čitav niz projekata. Jedan od tih projekata je po pozivu Ministarstva prosvete, radi se o Evropskoj fundaciji za obuku ETF. Naime, oni nastoje da uspostave međunarodnu mrežu centara i u okviru te međunarodne mreže centara je ENE mreža koja će organizovati saradnju centara na nacionalnom i na međunarodnom nivou. Predstavnik naše grupe, odnosno bit će Slavica Tanasković, profesor engleskog jezika. Kao regionalni centar, tehnička škola i u ovom periodu organizuje i niz obuka za obrazovanje odraslih. Kao regionalni centar organizujemo svake godine obuke za odrasle. Ovo je najčešće u 90% slučajeva lično prijavljivanje polaznika. Trenutno nam traje obuka za operatera CNC na strugu. A prijavljivanje za obuku zavarivača traje nam do kraja ovog mjeseca, znači do 30. oktobra. Obuka počinje 3. novembra. Za sada još imamo mjesta, pa ako je neko zainteresovan za ovu obuku koja je izuzetna, obe obuke su certifikovane, znači certifikati su u suštini po ovom kako se i traži po novom zakonu o obrazovanju odraslih, javno priznati organizatori aktivnosti obrazovanja odraslih, i to je ono što svi naši polaznici treba da znaju. Posebno treba istaći da škola i ovoga puta organizuje snimanje časova koji će se postaviti na RTS platformu Planeta, što je svakako veliko priznanje za dosadašnji rad. Naša škola radi snimanje časova za RTS Planetu. Radili smo to i u septembru i u oktobru, sad smo predali upravo planove i za novembar. Radimo predmete za srednje stručno obrazovanje, za tehničare, za kompjutersko upravljanje CNC mašina, i to rade naši nastavnici Smiljanić Toni, Spasović Dušica i Vasilijević Anđelka. A upravo smo imali snimanje za dualne profile, za bravara zavarivača, za drugi razred. Radile su kolege Vujović Dragan, Dragan Kovačević, sada rade Dragana Mirosević i Zora Petrović. Polovinom septembra direktor škole je dobio rešenje od ministra prosvete da se postavlja za koordinatora za snimanje sadržaja za obrazovni profil bravar zavarivač. Naime, mi smo kao škola koordinatori za celu Srbiju za ovaj profil i vodimo računa da su u tom sistemu date su nam 4 škole koje vrše to snimanje pored naše škole. To je tehnička škola iz Obrenovca, to je tehnička škola Ivan Sarić iz Subotice, oni snimaju na mađarskom jeziku, tu je srednja stručna škola iz Kragujevca,
koja također radi snimanje ovih sadržaja. I mi imamo obavezu da pregledamo sve te sadržaje, da šaljemo izveštaje i onda to je ovako jedan, da kažemo, povećan obim poslova koji svakako ne bi odabrali našu školu da ne zaslužuje po kvalitetima da obavlja i takav posao. Svoj rad tehnička škola je usmerila prema dualnom obrazovanju, pa su tako u septembru mesecu potpisani ugovori između škole, učenika i 6 požeških kompanija o stipendiranju određenih profila, čime se praktično i obezbeđuje zaposlenje po završetku školovanja učenika. Sve nam to govori o školi koja sa ponosom nosi ime Centra izvrsnosti, čiji način rada je postao obrazac za mnoge pedagoške ustanove. Investicioni fond za poljoprivrednike Fondacije Ana i Vlade Divac i opštine Čajetina, putem koga je kroz konkurs u julu sredstva dobilo 19 proizvođača, predstavljen je drugim lokalnim samoupravama. Sa novim modelom finansiranja poljoprivrednih proizvođača upoznali su se i predstavnici Požeške opštine. U okviru projekta za konkurentnu privredu Američke agencije za međunarodni razvoj USAID, a koji je fokusiran na ekonomski razvoj i podršku sektorima proizvodnje i prerade voća i povrća, 19 poljoprivrednih proizvođača iz opštine Čajetina dobilo je sredstva iz zajedničkog fonda opštinskog ekoagrara i fondacije Ane Vlade Divac. Letos realizovan projekat vredan oko 4 miliona dinara, prilagođen je potrebama malih proizvođača, tako da primjer saradnje sa opštinom Čajetina može poslužiti drugim lokalnim samupravama. Prvo moram da se zahvalim i opštini Čajetina, fondaciji Ane i Vlade Divac i Zlatiborskom ekoagraru što su prihvatili našu ideju o osnivanju fonda za poljoprivredu, znači jednog inovativnog revolving fonda, kao jednu potpuno novu ideju, kao jedan potpuno novi koncept ulaganja para namenjenih razvoju poljoprivrede i kao jednog novog načina ulaganja donacija za fondaciju Divac. I što su, da kažem, eto, prihvatili da budu pilot projekat, jer ovo je prvi projekat koji je na našu veliku radost, da mogu da kažem, do ove faze se realizovao onako kako smo i planirali, kako smo želeli. Korisnicima je dodeljen novac kako bi kupili sredstva za unapređenje svoje proizvodnje, a naredni korak je vraćanje tog novca u revolving fond kako bi ga naredne godine dobili novi korisnici. Opština Čajetina posljednjih 10 godina aktivno podržava razvoj poljoprivrede, izdvajajući iz godine u godinu sve više budžetskih sredstava. Pre svega kroz infrastrukturu, a kasnije kroz direktne pomoći što se tiče nabavke raznog materijala, bilo je u pitanju voće, povrće, stočarstvo, poljoprivreda, i to je jedna od naših prioriteta u prethodnom periodu, a i u budućem periodu. Tako da iskreno se nadam da ćemo dalje sarađivati na obostrano zadovoljstvo i sigurno da ćemo krenuti neke veće projekte. Ja ću sada iskoristiti priliku u ime opštine Čajetina još da kažem da ćemo sigurno u narednoj godini sada imati budžet u decembru, da ćemo sigurno negde možda i 3-4, a možda i 5 puta imati veći budžet za poljoprivredu, pa to je prilika da se uključimo i više ako želite sa nama da radite, a pretpostavljam da želite, a sve u cilju kako bi podigli kako bi osnažili srpsko domaćinstvo, jer jednostavno smatram da bez jakog domaćinstva, jakih ljudi u selima ne može biti ni jaka Srbija i da ćemo sigurno u tom pravcu dalje ići. Iza toga će stajati ozbiljan budžet za narednu godinu i za sve naredne godine, tako da se nadam da ćemo zajedno i sa vama, sa našim komšijama, uz pomoć struke, uz pomoć fondacije, uz pomoć USAID-a i uz pomoć vas i nas zajedno koristeći neka zajednička iskustva, doći do nekih ozbiljnih projekata. Fondacija Ana i Vlade Divac aktivno se uključila u novi model za finansiranje poljoprivrednika i poziva druge opštine da se pridruže i primjene ovakav model i u svojim sredinama. Mi u zadnje 5-6 godina, znači sa sve vas, smo pokrili preko 1200 poljoprivrednih gazdinstva. Znači, da li smo kupovali maline, da li stoku, da li opremu, nije bitno, ali to sve zajednički smo uradili i stvarno ogromne sredstava smo, donirali poljoprivrednim gazdinstvima i nadam se da smo ih doveli na neko drugo nivo kako bi mogli malo više da privređuju i da zarađuju za svoju porodicu. Međutim, uvek smo razmišljali šta će da bude kad stanu te donacije. Zbog toga je važno da ovaj fond koji funkcioniše po principu revolvinga zaživi i postane održiv.
Dobijena sredstva se vraćaju etapno bez kamate, a plan je da posle 3 godine fond bude samodrživ i spreman za nove korisnike. Na našem tržištu su se prvi put pojavile afričke dinje. Egzotično voće koje je na našim prostorima do sada bilo nepoznato. Ovi veoma ukusni, sočni i po svom izgledu sasvim neobični plodovi koji vas pri prvom pogledu asociraju na leto, more i sunce, verovali ili ne, uspevaju u susednom Drgačevu na porodičnom imanju Milana Jevremovića iz Zeoka. U želji da se okuša u nečem novom, Milan Jevremović iz Zeuka je pre 5 godina na svom gazdinstvu, gde proizvodi malinu i kupinu, zasejao ovo egzotično voće. Kako kaže, proizvodnja kivana na njegovom gazdinstvu je počela sa nekoliko semenki da bi danas bila organizovana u 3 plastenika, a glavna tržišta za ovu čudesnu voćku neobičnog izgleda i još neobičnijeg ukusa su Čačanska zelena pijaca i Beograd. Jednostavno, htio sam nešto novo da proizvedem kod nas u Srbiji. Probao sam pre 5 godina ovu voćku, svidjela mi se, specifičnog ukusa, menja ukus dok se jede, ima podsjeća na bananu, pomorandžu, limetu, kiwi i želeo sam nešto da probam da ja uspem da proizvedem kod nas. Malo je zahtevna biljka, jer hoće visoke temperature za naše podneblje, malo je specifično što mora da se uslovi da se obezbede kao u Australiji. Nije zahtevna za, kako se zove, za navodnjavanje, jednom u 4-5 dana se, kako se zaleva. Sad samo je poenta da se proizvedu veliki plodovi. Ko će da kvalitet da ima, on mora da prati uputstva iz Australije, kako ljudi rade tamo. Ljudi su, kako se zove, prvom prilikom bili znatiželjni šta je to. Dosta ljudi nije ni znalo da je to vrsta voća koja je normalno se proizvodi u Australiji, poreklom je isto iz Afrike, ali većinom, dok smo mi ovdje počeli malo da promovišemo u Čačku, već je počelo iz godine u godinu da upoznaju se. U Beogradu već Dragačevski kivano je prepoznati na pijacama, u Beogradu, u Kalanić pijaci, u onoj pijaci da smo prošle godine napravili bum što se tiče, kako se zove, voća za novu godinu, voće koje se prodalo u rekordnom roku od 3 sata, što je nezapamćeno u Srbiji. Kako ističe Milanova supruga Sandra, već domaća afrička dinja predstavlja pravu vitaminsku bombu i zbog toga je preporučljivo da se dnevno konzumira samo po jedan plod, jer je to sasvim dovoljno ljudskom organizmu. Uglavnom se preseče na pola i jede se kao sveža voćka. Možete da koristite sa medom, sa neke voćne salate, sa sirom, sa mesom uglavnom. E sad, ljudi su skeptični, uglavnom probaju kao sveže. Ukus je, kada probate iz prvoga, učini vam se kao da ima ukus krastavca, ali uglavnom kako više jedete, ima ukus i kivija i dinje i limete. Tako da, ono, ljudi ko kupi jednom i kad probaju, ako im se svide, dolaze, kupe onda i više primjera kada probaju ili da poklone nekome. Kažete, jedan plod dovoljan za 2 osobe? Da, uglavnom ovaj jedan manji je dovoljan za 2 osobe, jer je puno vitamina i minerala, tako da ljudima uglavnom objasnimo da ne bi trebalo da pojedu jedan ceo plod za jedan dan. Uglavnom se jedna polovina jede u toku dana ovih manjih, a veći primjerci mogu i za 4 osobe. Kivano se na Čačanskoj pijaci najpre kupuje iz znatiželje, ali svi su izgledi da je ova vitaminska bomba, koja je tradicionalno voće u Africi, već osigurala svoje mesto kraj domaće jabuke i šljive, kao i drugog dobro znanog voća. Jesam, kupio sam pre nekoliko dana i to unuku prvo, za sad je dijete zadovoljno, sa ukusom. Interesantno je kao biljka, kao to je to. Ja nisam probala do sada i ne znam ni kako izgleda. Stvarno ne znam, neprovereno da kupujem. A da li će vas znatiželja naterati da kupite? Pa možda jedan taj, možda jedan taj da kupimo 100 dinara da probam. Ja sam iz Dragačeva, ali nisam čula za to voće. Eto. Ali će vas znati daće mi želju da se zainteresujem šta je, eto. I pogledat ću odmah.
Jevremovići nameravaju da u narednom periodu dupliraju proizvodnju ovog voća iz dalekih toplih krajeva koje se dobro primilo u Dragačevu. A Milan je sebi zadao zadatak da proizvede plod kivana koji će težiti 1,2 kg, čime će se upisati u Guinnessovu knjigu rekorda. Sutra ujutru i pre podne mestimično magla i niska oblačnost. U toku dana promenjivo oblačno. Kiša se očekuje uveče i tokom noći, vetar slab i umeren severozapadni. Najniža jutarnja temperatura od 5 do 8, a najviša dnevna kretaće se u intervalu od 16 do 19 stepeni Celzijusa. Poštovani gledalci, informacijom o vremenu završavamo večerašnje izdanje naših vesti. Hvala vam na pažnji, prijatno večer.